kao pravilo vere i obrazac krotosti i učitelja uzdržanja objavite stadu Tvome istina. Zbog toga si smirenjem stekao visoke počasti, a siromaštvom bogatstva. Oče Mitrofane, moli Hrista Boga, da spase duše naše. Veru Hristovu si jasno propovedao i sačuvao, i Tvoje verno stado si zaista umnožio. Zato se sada sa anđelima raduješ, sveti Mitrofane, moli se neprestano za sve nas.